Muzička škola u Aleksincu je škola za osnovno muzičko obrazovanje. Mi danas proslavljamo dan naše škole, a time se navršava ukupno 47. godina kontinuiranog rada i mi bismo istakli veoma uspešnog rada. Muzička škola u Aleksincu radi u prostorijama Centra za kulturu, zgrada Doma kulture, gore levo krilo, koje je namenski građeno za muzičku školu, mada se ranije radilo u nekim drugim prostorijama pre izgradnje samog Doma kulture. Inače, muzička škola je počela da radi školske 66. 67. najpre kao izdvojeno odeljenje osnovne muzičke škole Jovan Bandur iz Pančeva. Međutim, kasnije je rad nastavila u okviru Radničkog univerziteta, pa se u međuvremenu desilo zaista niz nekih statusnih promena, pa je sve to rezultiralo jednom samostalnom osnovnom muzičkom školom, kako se danas zovemo, u Aleksincu, i bitno je da sve te godine su obeležene kontinuiranim radom i svaka godina je zaista bila sve uspešnija i ove godine možemo da se pohvalimo nizom značajnih nagrada sa domaćih i međunarodnih takmičenja, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Danas je prilika da se taj naš dan obeleži, naravno kako drugačije, već svečanim koncertom na kome će nastupati naši učenici i deo koncerta preuzeće odgovornosti naši nastavnici koji izvode svoj program, i finale koncerta biće nastup kamernog orkestra muzičke škole u kome zajedno nastupaju i učenici i